Glava 18. I kad svrši razgovor sa Saulom, duša Jonatanova prionu za dušu Davidovu i Jonatan ga zapazi kao svoju dušu. I uze ga Saul taj dan i ne dade mu da se vrati kući oca svojega. I Jonatan učini vjeru s Davidom jer ga ljubljaše kao svoju dušu. I skide Jonatan sa sebe plašt koji nošaše i dade ga Davidu i odijelo svoje i mač svoj i luk svoj i pojas svoj. I iđaše David na što ga god Saul pošiljaše, i bijaše srećan, i postavi ga Saul nad vojnicima, i omilje svemu narodu, pa i slugama Saulovim. A kad se vraćahu i kad se David vraćaše, ubivši Filistejna, izlaziše žene iz svakoga grada Izraelova, pjevajući i igrajući na susret caru Saulu s bubnjevima i s veseljem i guslama. I otpijevajući žene jedne drugima, uza svirke govorahu: Saul zgubi svoju tisuću, ali David svojih 10.000. I razgnjevi se Saul vrlo, i ne biše mu po volji te riječi, i reče: Davidu dadoše 10.000, a meni dadoše 1.000. Još mu samo carstvo treba. I od toga dana Saul gledaše poprije kod Davida. A sjutradan napade Saula zli duh Božiji, te prorokovaše u kući, a David mu udaraše rukom svojom u gusle kao prije. A Saulu u ruci bješe koplje. I Saul baci koplje govoreći: da prikujem Davida za zid, ali mu se David izmače dva puta. I Saula bješe strah od Davida, jer Gospod bješe s njim, a od Saula bješe odstupio. Zato ga ukloni Saul od sebe i postavi ga tisućnikom, i on odlažaše i dolažaše pred narodom. I David bijaše srećan u svemu što činjaše, jer Gospod bijaše s njim. A Saul, videći da je veoma srećan, bojaše ga se. A sav Izrael i Juda ljubljaše Davida, jer on odlažaše i dolažaše pred njima. I reče Saul Davidu: evo kćer svoju stariju Merobu daću ti za ženu, samo mi budi hrabar i vodi ratove Gospodnje. Jer Saul govoraše: neću da se digne moja ruka nanj, nego filistejska ruka neka se digne nanj. A David reče Saulu: ko sam ja i kakav je život moj ili dom oca mojega u Izraelu da budem zet carev? A kad dođe vrijeme da Merobu, kćer Saulovu, dadu Davidu, dadoše je Hadrijelu Molačaninu za ženu. Ali Davida ljubljaše Mihola kći Saulova. A kad to javiše Saulu, bi mu povolji. I reče Saul: daću mu je da mu bude zamka i da se diže nanj ruka filistejska. A David reče Saulu: bićeš mi danas zet s drugom. I zapovjedi Saul slugama svojim: recite Davidu tajno i govorite: gle, omilio si caru i sve sluge njegove ljubete. Budi sada zet carev. I sluge Saulove rekoše te riječi Davidu, a David reče: mislite li da je lako biti zet carev? Ta ja sam siromah i mali čovjek. I Saulu javiše ovo sluge njegove govoreći: ovako reče David. A Saul reče: ovako recite Davidu: ne traži car uzdarja, nego 100 okrajaka filistejskih da se car osveti svojim neprijateljima. A Saul mišljaše kako bi David pao u ruke filistejima. I sluge njegove kazaše Davidu te riječi, i Davidu bi povolji da postane carev zet. I vrijeme se još ne navrši, a David usta i otide sa svojim ljudima i pobi 200 Filisteja. I donese David okrajke njihove i dadoše ih na broj caru da bi postao carev zet. I Saul mu dade za ženu Miholu kćer svoju. I Saul vidje i pozna da je Gospod s Davidom, i Mihola kći Saulova ljubljaše ga. A Saul se još većma poboja Davida, i bijaše Saul jednako neprijatelj Davidu. A knezovi filistejski udarahu, i kad god udarahu, David bijaše srećniji od svih slugu Saulovih, i ime se njegovo vrlo proslavi.